Srpske radiotelevizije. Uvaženi gledaoci, pratite prvo izdanje novosti Srpske televizije. Na samom početku, najvažnije vesti dana. U političkim odnosima, osim različitih stavova u pogledu nezavisnosti Kosova, Srbije i Sjeverna Makedonija, nemaju ni jedno drugo otvoreno pitanje saopšteno nakon sastanka predsjednika Srbije i Sjeverne Makedonije Aleksandra Vučića i Steva Pendarovskog u Beogradu. Republika Nauru je 17. država koja je povukla priznanje jednostrano proglašene nezavisnosti takozvanog Kosova, saopšteno iz Ministarstva inostranih poslova Srbije. Priština treba da shvati da se sva neriješena pitanja rešavaju dijalogom, a ne ucjenama, i to nakon ukidanja taksi na robu iz Srbije, poručio direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra promenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i uglavnom suvo, na sjeveru po kotlinama jutarnja magla. Srpski nacionalni savjet Crne Gore i Srpski informativno-kulturni centar Sveti Sava nastavljaju sa akademskim tribinama. Večeras će u Plavoj sali Srpske kuće u Podgorici sa početkom u 19 časova predavanje na temu Duhovni aspekt u muzici održati akademik Svetislav Božić. Predsjednik Skupštine Crne Gore Ivan Brajović zatražio je da se na sjednici Odbora za politički sistem, pravosuđe i upravu razmotri poseban izvještaj o radu Tužilačkog savjeta i Državnog tužilaštva za period januar-novembar 2019. godine. Brajović je naglasio da očekuje da će sjednici odbora prisustvovati i vršilac dužnosti Vrhovnog državnog tužioca Ivica Stanković i glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić i da će sa punom odgovornošću postupati prema ovom zahtjevu Skupštine Crne Gore, odnosno njenog nadležnog odbora. Predsjednik Skupštine Crne Gore Ivan Brajović obavijestio je članove kolegijuma da je u skladu sa članom 63 i 67 poslovnika zatražio od predsjednice Odbora za politički sistem, pravosuđe i upravu Marte Šćepanović da organizuje sjednicu odbora na kojoj će se razmatrati poseban izvještaj o radu Tužiločkog savjeta i Državnog tužilaštva za period januar-novembar 2019. godine, navodi se u saopštenju. Vlada Crne Gore uputila je u parlamentarnu proceduru predlog zakona o izboru upotrebi javnom isticanju nacionalnih simbola, dok je Ministarstvo unutrašnjih poslova zaduženo za narednu sjednicu da dostavi na razmatranje izmjene akta o javnom redu i miru. Iz Socijalističke narodne partije ističu da je žalosno što premijer Duško Marković i dalje ne vidi ništa sporno u tome što se nekim ličnostima stambeno pitanje rešava po nekoliko puta. O ovim i ostalim društveno-političkim temama u nastavku. Izmjene ovih zakona o izboru, upotrebi i javnom isticanju nacionalnih simbola odnose se na predlog potpredsjednika Skupštine i poslanika koalicije Albanci odlučno Gencija Niman Begua da se ukine zakonska odredba kojom je predviđeno da se građanin koji na javnom mjestu istakne ili upotrijebi zastavu, grb ili drugi simbol druge države kazni novčano ili zatvorom. Socijalistička narodna partija poziva vladu da državna sredstva umjesto na, kako su kazali, udomljavanje funkcionera odanih Demokratskoj partiji socijalista usmjeri na pomaganje i podržavanje samohranih majki, jednoroditeljskih porodica, socijalno ugroženih članova zajednice, mladih bračnih parova i svih ostalih ranjivih kategorija stanovništva. Iz SNP-a ističu da je žalosno što premijer Duško Marković i dalje ne vidi ništa sporno u tome što se nekim ličnostima stambeno pitanje rješava po nekoliko puta. Bilo je potrebno da stignu otvorene kritike iz Brisela, pa da prvi čovjek crnogorske vlade prizna da je bilo određenih slabosti u sprovođenju politike dodjeljivanja stanova i stambenih kredita javnim funkcionerima, kažu iz SNP-a. Od početka godine u Crnoj Gori je registrovano više od 7200 migranata koji su se registrovali i svoj put nastavili dalje prema zemljama Evropske unije, kazala je šefica Kancelarije Međunarodne organizacije za migracije Dušica Živković. Nadležne inspekcije Uprave za inspekcijske poslove za kontrolu primjene novog zakona o sprečavanju upotrebe duvanskih proizvoda od 14. avgusta, od kad je na snazi do juče, obavile su ukupno 2770 pregleda i zbog utvrđenih nepravilnosti izdale prekršajne naloge u ukupnom iznosu od 33.900 eura. Institut za javno zdravlje organizovat će od danas do 30. novembra akciju besplatnog testiranja na HIV i hepatitis. Naime, od 22. do 29. novembra u Europi se obilježava nedjelja testiranja na HIV i hepatitis. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić priredio je svečani doček za predsjednika Sjeverne Makedonije Steva Pendarovskog, koji boravi u dvodnevnoj posjeti Srbiji. Nakon sastanka predsjednik Srbije kazao je da u političkim odnosima, osim različitih stavova u pogledu nezavisnosti Kosova, Srbija i Makedonija nemaju ni jedno drugo otvoreno pitanje.
Vučić je dodao da je sa makedonskim predsjednikom imao iskren i otvoren razgovor o svim ključnim pitanjima u bilateralnim odnosima dvije zemlje, regionalnim inicijativama i ključnim regionalnim pitanjima. Mi samo želimo da gradimo najbliže prijateljske odnose što se tiče pripadnika, kako se to zvanično kaže, makedonske nacionalne manjine, ja volim da kažem Makedonaca ovde u Srbiji. Mi smo srećni što ih imamo, mi smo srećni što zajednički volimo i Srbiju i Severnu Makedoniju i nemamo nikakav problem ni u Jabuci, ni u Kačarevu, ni u Glogonju, ni u Plandištu, u svim mestima gde Makedonci žive. Uveren sam da je i 36.000 Srba u Severnoj Makedoniji jednako voli Srbiju i Severnu Makedoniju i mi smo i danas razgovarali i vidjet ćete to po brojnim inicijativama. Predao sam pismo, zajedničko pismo koje smo potpisali, dakle Ana Brnabić i ja, za izgradnju kulturnog centra, Srpskog kulturnog centra u Skoplju. Isto to, dakle po principu reciprociteta, bit će urađeno za Makedonski kulturni centar u Beogradu. Predsjednik Sjeverne Makedonije je uoči prve zvanične posjete Beogradu rekao da Srbija i Sjeverna Makedonija kao dvije susjedne i prijateljske zemlje koje nemaju otvorenih pitanja i dijele zajedničku istoriju i strateški cilj, članstvo u Evropskoj uniji, imaju istu viziju za budućnost. Sa predsjednikom Vučićom razgovarali smo i o francuskoj inicijativi, o novoj inicijativi. Još jednom sam istakao stav moje države da za nas ne postoji druga održljiva alternativa osim članstva u Uniji na kraju ovog procesa. Evropska integracija, Severna Makedonija ostaje dugoročno opredeljenje i sa transformacijom društva i implementiranje najvećih standarda. Raduje me činjenica što i iz Skoplje i iz Beograda upućujemo jasne poruke, da jasna poruka ne treba da zaboravi na Zapadni Balkan, za koji je perspektiva za članstvo jedina garancija sigurnosti i prosperiteta i jedina održljiva opcija. Znam ko u svijetu iskreno podržava mini Schengen, a ko nije naročito srećen, ali ćemo mi brže ići naprijed, odgovorio je Vučić na novinarsko pitanje. On je dodao da postoje napadi na tu inicijativu, ali da ga pritisci ne zanimaju. Republika Nauru sa Pacifika 17. je zemlja koja je povukla priznanje Kosova i Metohije. Nauru je ostrvska država u Mikroneziji. Nalazi se 43 km južno od ekvatora sa površinom od samo 21,3 km kvadratnih. Početkom mjeseca je ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić rekao da je Gana povukla priznanje Kosova i da je to do sad najveća zemlja koja je to učinila. Tada je najavio da će to uticati i na druge zemlje. Direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić poručio je da Priština treba da shvati da se sva neriješena pitanja rešavaju dijalogom, a ne ucjenama, i to nakon što se ukinu anticivilizacijske takse na robu iz centralne Srbije. Đurić je naveo da je godinu dana od uvođenja anticivilizacijskih taksi od 100% na proizvode iz centralne Srbije i neuspjeha dijela međunarodne zajednice da na prostoru Zapadnog Balkana obezbijedi poštovanje vrijednosti na kojima počiva savremena Evropa. Jednoj bahatoj i samovoljnoj grupi albanskih političkih lidera u Prištini dozvoljeno je da krši CEFTA i mnoge druge sporazume iza kojih je svojim autoritetom stala Evropska unija, rekao je Đurić saopšteno iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Produktivan dijalog je veoma teško voditi sa nekim ko neprestano dokazuje svoju vjerolomnost i želju da svoju volju nameće jednostranim manifestacijama sile i čak se ponosi nesposobnošću i nespremnošću da sprovodi preuzete obaveze i poštuje datu riječ, zaključio je Đurić. Lider pokreta Samoopredjeljenje Albin Kurti izjavio je da bi sa novom vladom Kosovo trebalo da dobije i novog predsjednika. On je govoreći o predsjedniku Hašimu Tačiju rekao da bi trebalo da podnese ostavku, jer bi u protivnom mogao da bude smijenjen. Idejni tvorac stripa Dobrodošli na Kosovo Nikola Mirković izjavio je da se nije nadao tako pozitivnom odjeku u Francuskoj, u kojoj je upravo ovaj istorijski strip bio najprodavaniji u prvoj sedmici novembra.
Još su Srbi u pozorištu, u filmovima i stripovima loši momci. To mora da se promijeni. Ovo je put, rekao je za večernje novosti Mirković, politikolog i član udruženja Solidarnost za Kosovo. On kaže da mu je Simona Mogavino, koja je radila scenariju za strip Kraljica Eleonora, izuzetno popularan u Francuskoj, rekla da nikada nije potpuno vjerovala u zvaničnu verziju događaja na Kosmetu, koja je prisutna u javnom mnjenju na Zapadu. Osnivač humanitarne organizacije Solidarnost za Kosovo, Arno Guyon, ocijenio je da istorijski strip Dobrodošli na Kosovo, koji je objavljen u Francuskoj, još jedan korak naprijed s ciljem da se glas srpskih žrtava čuje svuda na Zapadu. Milovan Drecun, predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju, kazao je povodom špijunske afere da je posljednjih godina primjetno snažno geopolitičko sučeljavanje geopolitičkih sila na ovim prostorima, naročito kada je Srbija u pitanju. Koliko god se Srbija trudilo da bude udaljena od svega toga, jasno je da je cilj da neko uporno želi da utiče na spoljnu i unutrašnju politiku države Srbije. Nemam nekakvu dilemu da i ovaj incident oko pripadnika ruske obavještajne službe je zapravo u centru jedne veoma snažne hibridne operacije. Ja ću danas na Skupštini tokom rasprave o budžetu predložiti Vladi Republike Srbije da se hitno formira jedan centar koji bi proučavao hibridne operacije i pripremio odgovarajuću strategiju za suprotstavljanje. Mislim da ćemo u narednom periodu imati još mnogo ovakvih snažnih operacija. Kazao je da ova špijunska afera nije ništa novo na obavještajnom planu. Uvijek službe djeluju, kazao je on. Ono što moramo da imamo u vidu da ima prijateljskih zemalja, ali nema nikada prijateljskih službi. Službi kad međusobno sarađuju, uvek imaju neke svoje interese, neke svoje ciljeve i uvek deluju obavešteno. Na prikupljenju određenih informacija, na izvođenju složenih operacija koje su posebno osjetljive, kojima treba da se utiče na politiku određene zemlje ili na pojedince koji su na važnim državnim mestima. I tako i ovaj slučaj nije nov, ali za nas je veoma bolan zbog toga što imamo jako dobre odnose sa Ruskom federacijom, prijateljske odnose i ključno je pitanje ono što je predsjednik Vučić rekao zašto. Ali ako se prisjetite, ja sam i kod vas u više navrata kao šef skupštinske delegacije u parlamentarnoj skupštini ODKB-a izneo neke stavove, neke utiske sa tih sednica gdje sam u više navrata bio prinuđen da upravo pred predsjednicima parlamenata, svih članica ODKB-a, objašnjavam geopolitičku poziciju Srbije. I to sam izneo u javnost. Izneo sam također koncept ODKB-a za 21. vek gdje se vidi potpuno jedno okretanje geopolitičko Rusije ka Aziji. Također je dodao da je upozorio nimalo slučajno o djelovanju pojedinih susjednih obavještajnih službi koje je postalo neprihvatljivo u toj mjeri i da mora ozbiljnije da se pristupi njihovom djelovanju. Diplomata Zoran Milivojević aminovao je Vučićeve riječi povodom špijunske afere da nema govora da se dovedu u pitanje odnosi Srbije sa Rusijom i Ukrajinom. Milivojević je kazao da je jasna poruka da će ruska strana učiniti sve što je potrebno da se otklone posljedice ovog slučaja i da se strateški odnosi dvije zemlje ne dovedu u pitanje. Tako da treba očekivati produbljenje odnosa i na političkom, ja čak mislim na ekonomskom, vojnom i dakle na svakom drugom planu koji su sada u prvom planu vezano za naše odnose sa Ruskom federacijom. A kad je reč o srpskoj strani, također predsjednik juče bio vrlo izričit da se ne dovode u pitanje srpsko-ruski odnosi, njihov visok nivo i interes srpske strane da ti odnosi ostanu na nivou na kome su i do sada, da tako kažem, uspostavljeni. Dakle, da srpsko-ruski odnosi imaju strateški karakter i da Rusija, kada je reč o Srbiji, ima stratešku poziciju. Govoreći o odnosu sa Ukrajinom, istakao je, Srbija se nikada nije izjašnjavala oko pitanja Krima. Uvijek je davala do znanja da Srbija priznaje suverenitet i teritorijalni integritet Ukrajine kao prijateljske zemlje, zato što Ukrajina isto čini u slučaju Srbije kada je riječ o Kosovu i Metohiji. Tako da je to, strašno važno kad je ovo, jer je to možda pokušaj da se i na tom terenu dovedu u pitanje i srpsko-ruski i srpsko-ukrajinski odnosi. Evo, pa upravo to imamo ovdje tako kao vest, tako? Tako da mislim da je to važno i da se u stvari sad kad vi pominjete unutrašnju politiku i to ovo ovdje kod nas, onda je to pokušaj da se možda diskredituje naša spoljna politika i naša spoljno-politička orijentacija i politika, hoćete, aktuelne vlade. I zbog toga je važna ta reakcija i
potpuno otkrivanje istina oko tog slučaja, jer su nama odnosi sa obe ove države veoma važni. I sa Ruskom federacijom i sa Ukrajinom. Mislim da je suština priče u tome pre svega i iznad svega. Srbija je u prijateljskim odnosima sa mnogim zemljama, iako sa nekima ima suprotstavljene stavove, zaključio je Milivojević govoreći o srpskim spoljnopolitičkim odnosima. Turski ministar unutrašnjih poslova Sulejman Sojlu rekao je da je osumnjičeni pripadnik takozvane Islamske države koji je uhapšen u Siriji mozak operacije napada u Rusiji i Njemačkoj. Prošle nedjelje Turska je saopštila da je uhapsila važnog člana Islamske države u Siriji, a Sojlu je kazao da se radi o Jusufu Hubi i da je on rukovodio napadima Islamske države u Rusiji 2018. godine, kao i na supermarket u Hamburgu, prenosi Associated Press. Uhapsili smo visokog člana Islamske države koji je poznat kao bombaš, proizvođač bombi i mozak samoubilačkih napada, rekao je Sojlu i dodao da je Huba pritvoren i ispitan u Siriji. Kina želi da postigne inicijalni trgovinski sporazum sa Sjedinjenim Američkim Državama i nastoji da izbjegne trgovinski rat, rekao je danas predsjednik Xi Jinping i dodao da se Peking ne ustručava da uzvrati kada je to potrebno. Ekonomisti upozoravaju da prolongirani trgovinski spor između dvije najveće ekonomije povećava rizike po globalnu ekonomiju jer remeti lanci isporuke robe, otežava investicije i umanjuje poslovno povjerenje. Rad na prvoj fazi dogovora mogao bi da se protegne u sljedeću godinu, rekli su trgovinski stručnjaci i ljudi bliski Bijeloj kući. Peking zahtijeva produženje perioda sa ukinutim taksama, a i Washington povećava svoje zahtjeve. Želimo da radimo na sporazumu za prvu fazu na osnovu uzajamnog poštovanja i ravnopravnosti, rekao je Xi predstavnicima međunarodnog novog ekonomskog foruma. On je dodao da će Peking uzvratiti kada je to potrebno, ali da aktivno radi na tome da se ne dogodi novi trgovinski rat. Mi nismo inicirali ovaj trgovinski rat i to nije nešto što želimo, rekao je kineski predsjednik. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu odbacio je optužnicu koja je protiv njega podignuta zbog korupcije i okarakterisao je kao pokušaj puča protiv njega. Benjamin Netanjahu tvrdi da optužnica potiče od lažnih optužbi i sistematski opstruisane istrage. Ovo što se dešava je pokušaj državnog udara, napad na premijera. Nisu tražili istinu, već mene, lično. Sve što se ovdje tvrdi nije tačno, već je isključivo politički motivisano. Uprkos njihovim pokušajima nastavit ću da vodim Izrael. Izraelski premijer se oglasio pošto je tužilac podigao optužnicu za primanje mita, kršenje povjerenja i prevaru. Ukoliko bude osuđen za primanje mita, prijeti mu zatvorska kazna od 10 godina, a za prevaru i kršenje povjerenja maksimalna kazna od 3 godine zatvora. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i uglavnom suvo. Na sjeveru po kotlinama jutarnja magla, vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od minus 3 do 11, najviša dnevna od 8 do 20 stepeni. U Podgorici promjenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, vjetar uglavnom slab promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 7, najviša dnevna oko 18 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste prvo izdanje novosti Srpske televizije. Ove i ostale informacije možete pročitati na našem internet portalu srpskenovine.cg.com. Hvala na pažnji, prijatno!